Predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović komentirao je jučerašnji sastanak državne koalicije na Dodikovom posjedu. Istakao je da je bilo jako puno tema na dnevnom redu, a sve su bile u funkciji ispunjavanja svih 14 uslova Europske unije. Poručio je, kako je visokom predstavniku rekao, da ne vidi razlog zašto bi nametao bilo kakvo rješenje ako BiH ima vlast i parlamentarnu većinu. Također govorio je i o pismu koje je uputio američki državni sekretar Antony Blinken, a u kojem Čovića optužuje za korupciju te poziva na hitno iznalaženje rješenja o južnoj gasnoj interkonekciji. Dopustiti da jedan bitan strateški energent, kao što je plin u ovom trenutku, upravlja neko drugi sa različitim mogućim strategijama, ako hoćete i političkim, u nekom trenutku je bilo politički naivno. Ja nisam voljan tako nešto raditi, mada moramo biti iskreni. Kad bi mi danas dogovorili ovo sve, da bi se taj projekat realizirao, treba po meni 7-8 godina da se stave cijevi u zemlju. Prvo trebate neki 80 km od Dugopolja do Imotskog, pa izračunajte koliko je kod nas od Posušja, Tomislavgrada, Kupresa, Bugojna, Novog Travnika, odnosno Posušja, Širokog Brijega, Mostara. I treba nam ogroman novac za tako nešto. I sad postoje dva pitanja. Jedan je opravdanost tog svega, strateški opravdanost apsolutna, da se izbjegne ovisnost o bilo kome, da imate vezu iz jedne i druge ili treće strane i to poštujemo do kraja i želimo, ali ne želimo biti naivni. Branislav Borenović, predsjednik PDP-a, prokomentirao je jučerašnji sastanak predstavnika vladajuće koalicije na državnom nivou koji je održan na Dodikovom imanju u Bakincima. Učesnici su poručili da je napravljen pomak i da bi tokom februara trebali finalizirati dogovor oko izmjena izbornog zakona BiH. Navodni dogovor SNSD-a, Trojke i HDZ-a su već viđeni scenariju i dobro poznata farsa za naivne i lakovjerne, rekao je Borenović, te dodao kako u PDP-u nisu optimistični i da im ne vjeruju s obzirom na dosadašnja iskustva. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik istakao je da je Ustavni sud zvanično strana politička organizacija čije odluke na teritoriji Republike Srpske nemaju nikakav značaj, a nakon što je jučer održana sjednica na kojoj su van snage stavljene određene odredbe krivičnog zakona Republike Srpske. Naglasio je Dodik da će se smatrati nelegitimnim sve što sud odluči dok se ne donese zakon u Ustavnom sudu, jer je tako odlučila entitetska Narodna skupština. Na području Tuzle i Živinica proglašena je epidemija morbila. Od 1. januara do danas je registrirano 48 slučajeva. Riječ je o djeci koju roditelji nisu podvrgli vakcinaciji MRP vakcinom, a epidemiološku situaciju dodatno usložnjava i pojava velikog kašlja kod 13 mališana. Epidemiološka situacija u Tuzlanskom kantonu se usložnjava i u pogledu pojave influence, koronavirusa te respiratornog virusa. Samostalni sindikat osnovnog obrazovanja i odgoja federacije sa Sarajevskim kantonalnim odborom najavio je dvosatni štrajk upozorenja koji će biti realizovan 29., 30. i 31. januara. Sindikat, između ostalog, traži poštivanje zakona i kolektivnog ugovora, uvećanje najniže plate za 10% od 1. januara ove godine, povećanje plata nenastavnog osoblja, izjednačavanje plata sa platama radnika koji rade u javnoj ustanovi Institut za razvoj preduniverzitetskog obrazovanja, te promjenu zastarjelih i preobimnih nastavnih planova i programa. Novi kolektivni ugovor između vlade kantona Sarajevo i sindikata policije kantona potpisali su premijer Nihad Vuk i predsjednik sindikata Sadi Keđo. Premijer Vuk je rekao da je zadovoljstvo kada partneri na ovaj način pregovaraju, pa se dogovori postižu na obostrano zadovoljstvo, bez ucjena, najava štrajkova i slično. Prema riječima ministra unutrašnjih poslova Admira Katice, novi kolektivni ugovor prati strateško opredjeljenje za izgradnju jake policije, koja će biti jedna od najplaćenijih u regionu. Na području Sarajevske općine Stari grad zapečaćena su tri parkinga koji se, kako se saznaje, dovode u vezu s bivšim načelnikom Ibrahimom Hadžibajrićem i akcijom Start. Radi se o imovini povezanoj sa Almedinom Karišikom, jednim od osumnjičenih u istom predmetu. Aktivnosti se provode po odluci Federalne agencije za upravljanje nelegalno stečenom imovinom, a po nalogu kantonalnog suda. Agencija je također preuzela upravljanje neizgrađenim građevinskim zemljištem u ulici Safeta Bega Bašagića. Ulice Starog grada u Jeruzalemu prazne su bile prije džuma namaza zbog ograničenja koje je izraelska policija uvela Palestincima. Izraelska policija bila je raspoređena po cijelom istočnom dijelu grada kako bi spriječila desetine hiljada Palestinaca da prisustvuju molitvi u džamiji Al-Aqsa. Već 15 sedmica za redom izraelska policija petkom uvodi stroga ograničenja koja sprječavaju desetine hiljada vjernika da dođu u Al-Aqsu.
Generalni direktor Svjetske zdravstvene organizacije izjavio je da su potvrdili 24 slučaja hepatitisa A u Gazi, ali da nije zabilježen nijedan smrtni slučaj. Upozorio je i na nekoliko hiljada slučajeva žutice u opkoljenoj enklavi, a smatra da će nehumani uslovi života dovesti do daljeg širenja hepatitisa A, kao i da su kapaciteti za dijagnosticiranje i reagovanje na bolesti u Gazi izuzetno ograničeni. Od 7. oktobra prošle godine u izraelskim napadima na pojas Gaze ubijeno je 24.620 Palestinaca, a povrijeđeno 61.830. Ispod ruševina ima mrtvih, ali medicinske ekipe i službenici civilne zaštite ne mogu doći do tijela.